Ja sam mislim priliku se zahvalio svim ekipama koji su učestvovali u kupu ove godine. Bilo je to stvarno interesantno takmičenje i očekujem da finale bude na pravom nivou kao što je bilo ovih godina. Ja posebno čestitam Senjaku i Dragošu, pošto su oni finalisti kupa Oslobođenja grada i želim da i jednu sportsku, fair i korektnu igru pobedi najbolje.